Pre samog početka videa, zamolio bih vas da u komentaru ispod ovog klipa napišete svoje mišljenje o odlaganju 171. večitog derbija. Dobar dan i dobrodošli na novi video na kanalu Fudbalski zaljubljenik. Danas ćemo se baviti aktuelnim novostima vezanim za Partizan, Crvenu zvezdu i ostale o srpskom fudbalu, tako da ne dužim puno, odmah se prebacujemo na vesti. Dakle, Fudbalski 171. večiti derbi između Partizana i Crvene zvezde koji je bio zakazan za sredu 19. je odložen. Razlog je odluka vlade Srbije da proglasi dan žalosti nakon događaja na Kosovu i Metohiji u kojima su ubijeni Srbi na prostoru južne srpske pokrajine. Pored toga biće odloženo i čitavo kolo Superlige i Prve lige Srbije. Datum kada bi utakmica između Partizana i Crvene zvezde je 6. decembar. Taj termin rezervisan je za mečeve osmine finala Kupa Srbije, ali će ti dueli biti odloženi za prolećni deo sezone kako bi se odigralo 9. kolo Superlige. Crvena zvezda, TSC i Čukarički igraju u Evropi, pa zbog toga su od utorka do četvrtaka nedostupni. Uz to, već su odložena tri meča koja također treba uglaviti uz gusnut raspored. Reč je o duelima Radnički 1923 Partizan, Crvena zvezda TSC i Napredak Čukarički. Ipak, odlučeno je da oni budu na programu 1. novembra. Sve utakmice koje su bile zakazane za jesenji deo prvenstva moraju da budu odigrane pre 23. decembra, kada je na programu 20. kolo Superlige Srbije. Pitanje koje se postavlja jeste da li će Jovanović biti sudija na derbiju. Prema jasnim pravilima, usled odlaganja kola, poništavaju se i odluke sudijske komisije Superlige Srbije, pa će delegiranje sudija ponovo biti aktuelno par dana pred utakmicu Partizana i Crvene zvezde u Humskoj. Teoretski to ponovo može biti Srđan Jovanović, praktično jako teško. Još jedno pitanje koje se postavlja jeste da li je večiti derbi mogao da se pomeri za dan kasnije, odnosno četvrtak, 28. septembar. Tada bi razmak između utakmice Crvena zvezda Radnički Niš bio 3 dana, a kasnije klub iz Ljutice Bogdana igra protiv Young Boysa u sredu. Neki od razloga koji su pominjali u vezi odlaganja ove utakmice su trenutno na ekranu, a vi svoje mišljenje još jednom vas pozivam da iskažete u komentaru ispod ovog videa. Fudbaleri Partizana i Napretka će svoj meč ipak odigrati u nedelju 1. oktobra, a ne dan kasnije, kako je prvobitno planirano. Sve je posljedica pomeranja večitog derbija. Meč pod Bagdalom je na programu od 19 časova, kada će 14-plasirani Kruševljani dočekati crno-bele. Reprezentativac Srbije i defanzivac Salzburga, Strahinja Pavlović, opet se našao na meti Lacija. Pre 4 godine je italijanski klub pokušao da dovede Kalabu, kada je procenjivan na 5,5 miliona, a sada je crna skoro 4 puta veća. Nisu uspeli da ga angažuju. Tada se pričalo zbog zdravstvenih problema, a sada je Lazio spreman da izdvoji 20 miliona evra za bivšeg štopera Partizana. Rimljani su poslali ponudu Salzburgu za srpskog defanzivca Strahinju Pavlovića i dobio je pozitivan odgovor. Osim Lazija, interesovanje za Pavlovića su pokazali i Juventus i Napoli, koji također nisu uklopili linije odbrane u ovom prelaznom roku. Dejan Joveljić je ušao u drugom poluvremenu i postigao gol za Los Angeles Galaxy u remiju ove ekipe na gostovanju u Ostinu u MLS ligi. Red Bull Salzburg je savladao gradskog rivala Austriju 4:0 na gostovanju u drugoj rundi kupa ove zemlje, a svoj učinak su imali srpski reprezentativci. Aleksa Terzić je bio asistent za prvi, a Strahinja Pavlović je postigao posljednji gol gostiju. Petar Ratkov se na terenu našao od 71. minuta, kada je zamenio Roka Šimića. Selektor reprezentacije Srbije Dragan Stojković objavio je širi spisak za kvalifikacione mečeve Orlova u oktobru protiv Mađarske i Crne Gore. Na njemu se našlo jedno novo ime, a u pitanju je defanzivac Partizana Mihajlo Ilić. Štoper je ove sezone standardan član odbrane Partizana, kao i mlade reprezentacije Srbije za koju je nedavno postigao 2 gola u pobedi nad Azerbejdžanom 2:0. Utakmice sa malo prepomenutim rivalima će se odigrati 14. i 17. oktobra, a konačan spisak Dragana Stojkovića biće poznat 6. oktobra. Srbija je trenutno druga u grupi sa 10 bodova koliko ima i Mađarska, ali uz utakmicu više od severnih komšija.
S druge strane, Crna Gora je treća sa 8, dok su Bugari i Litvanci ispali iz konkurencije. To bi bilo sve za danas, hvala vam na pažnji. Ukoliko vam se svideo klip, ostavite like i pretplatite se na kanal Fudbalski zaljubljenik. Do sljedećeg druženja, pozdrav!